Savez udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova Srbije uz pomoć i podršku Vlade Republike Srbije i opštine Soko Banja organizovao je jednu međunarodnu konferenciju čija je tema bila, njen radni naslov, Antifašizam, put ka slobodi. Svedoci smo da u posljednjih nekoliko godina, deceniju i više, na sceni je porast fašizma, te ideologije, koja je odnela milione i milione života. Naravno da slobodoljubivi svet, koji mi nazivamo antifašisti, i svi oni koji ne podržavaju tu ideologiju, a znamo i zbog čega, a posebno mi ovdje u Srbiji, znajući koliko smo žrtava imali i koliko smo života dali za pobedu nad fašizmom, zajedno sa našim saveznicima, organizovali smo ovu konferenciju sa ciljem da se čuje glas i druge strane i da pokušamo da odbranimo ono što je plaćeno krvlju miliona života širom sveta. Pozvali smo i odazvali su se antifašističke organizacije iz mnogih zemalja. Ovdje sa nama je bio i predsjednik antifašista Evrope, gospodin Hanti iz Mađarske. Bili su iz Češke republike, iz Italije, Grčke, Makedonije, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore i naravno mi iz Srbije. Načeli smo temu koji su to savremeni oblici kroz koje se ispoljava fašizam, a on je jako skriven i prisutan je praktično u svim oblastima, čak i u medijskom sektoru, u medijskoj sferi, u informatičkoj sferi, i tekako je prisutan. I ukoliko ne budemo digli glas protiv toga, iznalazili način da se suprotstavimo, možemo ponovo ući u slične probleme u kojima smo bili. Želim da istaknem da je konferencija izuzetno uspela i da su svi koji su učestvovali u njoj bili izuzetno zadovoljni sa diskusijama koje su se čule, sa stavovima i mišljenjima i predlozima kako dalje. A dalje možemo samo zajednički, sami, teško šta da možemo učiniti, što je značajno, ali zajednički u svakom slučaju možemo, i saglasili smo se da naše dalje delovanje po pitanju antifašističke borbe bude u jednoj sinergiji svih snaga i sredstava sa kojima raspolažemo. Zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način podržali ovu konferenciju. Posebno želim da se zahvalim još jednom predsjedniku opštine Soko Banja i njegovim saradnicima na pomoći koju nam je pružio. Hvala. Mi je drago da se ovakva jedna konferencija održala u Soko Banji. Zahvaljujem generalu Dikoviću, predsjedniku SUBNOR-a Srbije, koji je ovo i organizovao, zahvaljujući i našoj specijalnoj bolnici kojom oni rukovode vrlo uspešno. I drago mi je da prva ovakva jedna, da kažem, multinacionalna konferencija, svetska konferencija je održana ovde, što govori da je bio i predsjednik Evropskog udruženja antifašista, gospodin Hanti iz Mađarske, i da je ovo samo dokazalo da je Soko Banja prijemčiva za sve goste, da je ovo, naravno, i ovakav vid promocije za Soko Banju dobar vid promocije. Dokazali smo da se ne bavimo samo zdravstvenim turizmom, da se ne bavimo, nego se bavimo upravo ovakvim stvarima. Opština Soko Banja će podržavati i podržavamo sve vreme sve akcije SUBNOR-a, kako našeg lokalnog udruženja SUBNOR-a, tako i SUBNOR-a Srbije, i tako ćemo nastaviti sa još intenzivnijom saradnjom. Ono što smo u narednom periodu dogovarali, to je obnovu nekih spomenika u Soko Banji sa Zavodom zaštitu spomenika iz Niša. Gledat ćemo da čuvamo našu tradiciju, da se trudimo, to jest da gledamo da se ne zaboravi koji su to sve životi pali da bi mi danas živjeli lepo i u Srbiji u Soko Banji.